pravoslavni hrišćani, slavimo jednoga velikoga ugodnika Božijega, koga sveti Ava Justi naziva Bogovicem i tajnovicem, čudotvorcem. Slavimo naime svetoga slavnoga Iliju, proroka Tesvićanina, kome je ova skromna bogomolja ovde posvećena. Da, jedna od najčudesnijih ličnosti u istoriji čovečanstva, veliki ugodnik Božiji, i kako sveti Ava Justin Ćelijski u svome žitiju kaže, slavimo čudotvorca i tajanstvenu ličnost velikog ugodnika Božijega, koji je ustao da revnuje za slavu Božiju. I revno je za slavu Božiju, i zato se kaže, kada nabrajamo svetitelje koji su imali određene vrline, daj mi Bože veru Avramovu, pokajanje Davidovom, krotost Mojsijevu, i daj nam Gospode revnost Ilijinu, revnost svetog proroka Ilije, te Svićanina za slavu Božiju. Ovaj čudesni svetitelj Božiji, čudotvorac i tajnovidac i bogovidac, rodio se u Galatskoj pokrajini, u Palestini, u gradu Tesvitu, i zato se naziva Tesvićaninom. Narod, uopšte pravoslavni narod, slavi i mnogo voli svetog proroka Iliju i mnogo mu se moli. Tako i naš blagoverni srpski narod slavi ovoga čudotvorca i proroka, svetog proroka, slavi ga i moli mu se. I mi smo, eto, uz Božiju pomoć sa blagoslovom našeg svetog vladike, posvetili, ovaj manastir bit će posvećen, ova crkva, ako Bog da koji tu zaživi, bit će posvećena svetom proroku ili čudotvorcu. Zašto govorimo da je on tajnovidac i bogovidac i čudotvorac? Naime, Bog je najavio i projavio tu tajnu još posle rođenja njegovoga, pošto se on rodio u svešteničkoj porodici i bio vaspitan u tom duhu starozavetnog zakona i tradicije vaspitanja starozavetnih sveštenika i proroka. I naime, njegov otac, sveštenik Savah, video je, Bog mu je otkrio da anđeli Božiji povijaju plamenom njegovo detence malo, to je svetog proroka Iliju, povijaju hrane plamenom detence. To je sve simbolisalo njegovu ognjenu veru, njegovu ognjenu revnost za slavu Božiju. To je sve naznačilo da će on biti ognjen, ognjene vere, ognjene revnosti, strašan neprijateljima Božijim i jedan od najvećih revnitelja za slavu Božiju u istoriji sveta. Sveti prorok, sveti Ava Justin Ćelijski naziva ga izobličiteljem bezbožnih careva u ono vreme. Bezbožni carevi su bili izoblični svetim prorokom Ilijom, naročito car Ahav, neznabožac, i njegova žena Jezavelja, carica Jezavelja. Izobličio je sveti prorok Ilija, nimalo ih se ne plašeći, iako su bili oni silni i moćni. Onda je on izobličavao i karao od Boga odstupivši narod izraelski. I čuda je činio, i 3,5 godine zatvorio je nebo, da ne bude, kaže on, tako živ Gospod moj pred kojim stojim, neće u Izraelju biti dažda ni rosice dok ja ne rečem. Tako je on rekao i tako je zatvorio nebo za 3 godine 6 meseci. Sveti Ava Justin Ćelijski još kaže, to je bogovidac i tajnovidac kome se stihije prirodne pokoravahu, koga nebo slušaše. Eto, to je sveti prorok Ilija. Ima u starom zavetu o njemu sve, u žitiju svetog Ave Justina Ćelijskog piše o njemu sve. Treba pročitati, treba videti, treba osjetiti, treba osjetiti. Kad čitamo žitije, sveti, u taj svetitelj uvek nam se nekako
i mi se približimo njemu i on nama i osetimo to što ima taj svetitelj u duhu i taj svetitelj se moli za nas. Tako i mi danas, kada praznujemo svetog proroka Iliju i molimo mu se, mi osjećamo da je on sa nama i da je tu i da nas blagosilja. I zato se mi pravoslavni hrišćani ovako sabiramo i saborno slavimo u jednoj svetoj sabornoj apostolskoj crkvi, u crkvi Božijoj. Sabiramo se, radujemo se jedni drugim, jer je tako Gospod blagoslovio i rekao: ako ljubav međusobnu imate, po tome ćete poznati da ste moji učenici, to jest poznaćemo da li smo pravoslavni hrišćani ili nismo. Ako nemamo ljubavi Božije i prema Bogu i jedni prema drugima, onda smo daleko od imena hrišćanskog i od hrišćanstva. I treba ovako, ako ništa drugo, da se bar malo smirimo i da se iskreno Bogu pomolimo da nam on taj dar te božanske ljubavi dadne. Jer ko ima ljubavi, kaže se, on je ispunio zakon. Sav zakon je ispunio onaj koji je stekao ljubav prema Bogu i bližnjima. Jer ono kako što kaže se, ne ubi, ne ukradi, ne poželi, sve se sastoji u tome, u jednoj onoj rečenici: ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Eto, kažem, sveti prorok Ilija, po toj revnosti koju je pokazao, po toj ognjenoj veri i revnosti za slavu Božiju, on nam je učitelj sve te revnosti za slavu Božiju, za istinu Božiju, i mi treba da revnujemo za sveto pravoslavlje. I on je bio čovjek od krvi i od mesa, da se ugledamo na njega, da se prvo molimo, da se smirimo pred Gospodom, da nam Gospod da hrabrosti, jer kad iskreno verujemo i živimo po veri, ne samo da verujemo ispravno, nego treba i život da nam je dobar i pobožan i da imamo dela, ne samo ispravnu veru, nego i pobožna dela, i da ispunjavamo zakon Boži i da živimo po toj svetoj veri, po pravilu vere pravoslavne. I onda će Bog i nama dati kao svetom, i da se pomolimo svetom proroku Iliji, i onda ćemo sigurno dobiti te svete revnosti, te svete hrabrosti za slavu Božiju, za ime Božije, za Gospoda Hrista, za presvetu Trojicu. Pomoći će Bog i svetitelji Božiji, pomoći će ovaj veliki revnitelj i tajnovidac sveti prorok Ilija samo onima koji mu se mole. Jer jednostavno treba i mi da revnujemo. Revnuvali su svetitelji i zato su sada u Carstvu Nebeskom. A i naš je cilj da uđemo u Carstvo Nebesko. Ali kroz mnoge nam nevolje valja proći da bi ušli u Carstvo Nebesko. I trpljenjem svojim spasavajte duše svoje, tako se kaže u Svetom Evanđelju, tako Gospod blagi govori. Znači, da ovdje mnogo revnujemo, da se ovdje mnogo trudimo, da se ovdje oznojimo trudeći se za slavu Božiju, za proslavljanje imena Božijega, za spasenje svojih duša, da postimo, da se Bogu molimo, da se ispovedamo, kajemo i pričešćemo svetim tajnama, svetim pričešćem. Eto, to treba sve da činimo, da bi i mi zadobali tu blagodat Božiju i tu milost Božiju, da bi nas Gospod blagoslovio i da bi zadobili Carstvo Nebesko, koje nam je cilj ovdje na zemlji, glavni, jedini cilj i najviši cilj našeg života je ovdje priprema za večni život, za Carstvo Nebesko. Današnji pravoslavni hrišćani, iako smo, kažem, neki kažu ovo je 21. vijek i mnogo grijeha ima i mnogi su odstupili, mnogi su izdali veru u pravoslavnu i oni u najvišem činovima u crkvi i mnogi monasi i mnogi sveštenici, mnogi su izdali Gospoda Hrista, presvetu Trojicu, ali mi da se ugledamo na svetitelje Božije, da se molimo da nam daju snage i hrabrosti da istrajemo, da pobedimo sva iskušenja, da pobedimo sve slabosti, da odbacimo sve poroke, jer ne varajte se, ništa nečisto neće ući u Carstvo Nebesko. Ne može ništa nečisto tamo ući. Dok smo ovdje na zemlji, treba da se pokajemo i suzama pokajanja i blagodaću Duha Svetoga i ognjem Duha Svetoga da Gospod sagori sve naše grijehe, sve naše poroke, svo zlo u nama, da se probudimo, da ustanemo, da se molimo, da postimo, da slavimo Boga, da slavimo Boga, presvetu Trojicu, ovdje na zemlji,
Dok smo ovde na zemlji u životu, možemo se pokajati. Posle smrti nema pokajanja. Zato, draga braćo i sestre, da uvek tako živimo kao i sveti preci naši, koji su živeli pobožno, ispravno verovali, pobožno živeli i blagoslovom Svetog Save i blagodaću Božijom nasledili smo svetu veru pravoslavnu, svetu veru apostolsku, trud da se potrudimo da u njoj ostanemo, jer u njoj su bili i ostali spasavali se sveti preci naši, počeo Svetog Savi, Svetog Simeona Mirotočivoga, Svetog cara Lazara,